І дійшов сам овдя та му ову каже перед своїм людям. Цілі я набіга лука. Тато, я це буду болити. І ніколи не. Я цим овдя за осталим дітцем дійшла до своєї бабі там подорож. Мої дани нісу весені, као приє. Оні найболі, бабо, зато што је мој бабо і зато што га ја волим. Найвише на свету, волим вас, не дајте да га водим, молим вас. Околико се деси да га покушаю отети из нашег заграја, ми, негова дјеца, нећемо га дајти. Ако не га отму из нашег заграја, kada su i nas ubili, jer mi njegova djeca ne želimo život nastaviti kao siročad i obespravljeni ljudi, jer ovo što nam sada rade ravno je našem smaknuću. Hoćete li to dozvoliti? Sad je aktuelno na federalnoj televiziji i na drugim televizijama. Pitanje vehavija. Slikaju nas sa bradama i kažu evo vehavije, mi nismo vehavije. Rejc je rekao, u Bosni ne postoji vehavije i to ne postoji. Mi se borimo protiv onih koji hoće da razjedini ovaj narod. Ja imam pravo da živim sa svojim djecom, kao što oni imaju pravo da žive sa mnom. Nećemo dozvoliti nikakvom vijeću ministara koje odlučuje u nečije drugo ime da čini zulu. Ovo je samo zulu. 500 djece bosanske, da hiljade imamo jer tima. Vidite kome su ostavljeni, treba još 500 novi. Osaraftu ahi tamahali, tamahali, la tarhali, la tarhali, qabl ar-rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر Salamu alaikum. Subhanallah, koliko vas je kako se taj salam slabo čuje. Salamu alaikum. Ja nisam ovdje da bih bila voditelj. Ja sam ovdje da vam poželim dobrodošlicu i da vam se zajedno s ovom djecom koja su došla ovdje da vam se obrate, dam podršku našim roditeljima kojima su oduzete državljanstvo. Assalamu alaikum. Ja sam Taha. Idem u drugi razred osnovne škole. Mom babi je oduzeto državljanstvo. Ja ne znam šta je to državljanstvo, ali sam je moj babo tužan i počeo sam da plačem. Ovo je jedini način na koje mogu da mu pomognem. I došao sam ovdje da mu ovo kažem pred svim ljudima. Takbir! Allahu ekber!
I nikada neću napustiti sa te iko otjera od mene. Pipi! Ja sam Vidar i ja sam ovdje sa ostalom djecom došla da svom babi dam podršku. Moji dani nisu veseli kao prije. Prije sam se uvijek igrala sa svom djecom u školi i svi smo se zajedno veselili. Od kada je mom babi oduzeto državljanstvo, oni više neće da se igraju sa mnom. Mog babu nazivaju teroristom. Sram je bilo. A nije im terorista babo moje drugarce koju svaku noć dođe pijan kući i izudara nju i njenu mamu. Moj babo nije terorista. Jer to ne može biti čovjek koji u svoji djecu svaki dan obrađuje makar čokoladom. I koji nam uvijek i u svemu pomaže. Ali dok god se na televiziji bude govorilo tako, ja ću moći samo da sama sjedim u čošku u čionce i da plaće. Zato što možda više nikada neću vidjeti svoga babu. Da danas nisam ovdje. Jako bih želio da sam negdje drugdje sa svojim drugom iz ulice, da se igram. Vjerujte mi, sretniji bi bio da sam manje sit, pa i da sam malkice bolestan, nego da sam siroče. Volio bih da odrastem uz kut svog dragog babe, da se igram s njim i da od njega učim. Zar tražim puno? Zar nemamo pravo na to, jer moj babo je najbolji babo na svijetu, zato što se borio za našu zemlju. Onda kad to mnogi nisu i zato što bi to da zatreba, ne daj Bože, opet učinio. On je najbolji babo, zato što je moj babo i zato što ga ja volim najviše na svijetu. Molim vas, ne dajte da ga vodim, molim vas. Assalamu alaikum. Imam je Abdurrahman, imam 11 godina. Volio bi da imam bar dva puta toliko, jer bi onda mogao da se brinem za našu porodicu, koja ako nam odvedu babu, neće imati čega da živi. Ako nam njega uzmu, uzeli su nam sve. Ako njega protiraju, neka i nas i našu malu protiraju s njim, jer mi ne želimo živjeti bez njega. Ako njega otmu iz našeg zagrljaja, kao da su i nas ubili, jer mi i njegova djeca ne želimo život nastaviti kao siročad i obespravljeni ljudi, jer ovo što nam sada rade ravno je našem smaknuću. Hoćete li to dozvoliti? Hoćete li dati da nas razdvoje samo zato što naš babo kao borac za Bosnu nije po volji tamo nekom u Banja Luci ili Sarajevo? Assalamu alaikum. Ja se zovem Hibetullah. Imam 10 godina. Imam dva brata i jednu sestru. Hvala dragom Bogu, još uvijek imam mamu i babu. Našeg dragog babu, koga sada neki hoće da nam otmu. Da unite naše sretno djetinstvo. Zašto nam to čini? Imaju li oni svoje porodice? I kako bi se oni osjećali da im neko pravi sirotinju na pravdi Boga i ni zbog čega? Naš babo je naš babo. Svi kažu jako dobar i uvažen čovjek. Bore za našu Bosnu i svoju porodicu. Nama je jedini i najdraži. I zato odavde javno vam kažem, ukoliko se desi da ga pokušaju oteti iz našeg zagrljaja, mi, njegova djeca, nećemo ga dati. Pa i po cijenu da i nas protjeraju iz ove naše
lijepe i jedine Bosne i Hercegovine. Tekbir! Allahu ekber! Allahu ekber! Allahu ekber! Esselamu aleykum. Ja se zovem Esma. Onda kada je krvario i branio ovu našu Bosnu, niste mu tražili papire. Tapšali ste ga po ramenu. I onda kada je odlučio da ostane ovdje i kao uzoran borac i otac podiže svoju porodicu. Danas kada ga neki hoće na silu odvojiti od nas, vi ćutite. Puštate da nas gaze, da ubijaju naš ponos i dostojanstvo, da nas, njegovu djecu, guraju u propast i beznađe. Ćutite, jer mislite da se to vas ne tiče. Znajte da nije tako i te kako vas se treba ticati sudbina svakoga od nas. Jer mi, kao što znate, mi smo djeca ove Bosne i nismo krivi zato što se naš babo, iako se nije rodio ovdje, svesrdno borio za ovu našu Bosnu i opstanak našeg naroda bošnjačkog ili što ima malo drugačiju boju kože. Znate također da nam je on jedini babo i jedini hranilac naše porodice. Ako ga silom uzmu, šta ćemo mi? I šta će svi oni kojima se na ovaj način gaze osnovna ljudska i dječja prava? Šta nam drugo ostaje već da molimo i prosimo ili da jadni skapamo od gladi, a vi ćutite? Život i slobodu jedno je od osnovnih ljudskih prava u svim zemljama svijeta. I svugdje u svijetu ono je zagarantovano svima onima koji se nisu ogriješili važeće pravne norme. Dakle, tamo gdje postoji vladavina prava, ljudi imaju izbor. Šta je sa našom Bosnom i Hercegovinom? Šta je sa zemljom koja iako još vidi krvave ratne rane i koja je tek koju godinu prije uz kršenje svih ljudskih prava činjen stravičan genocid? Šta je sa njenim narodom i predstavnicima vlasti? Gdje su ljudskosti? Gdje su svi oni koji bi da pod krinkom provođenja prava činuju novu nepravdu njenim građanima? Gdje to u demokratskom svijetu, na presudu, ma kakva ona bila, osuđenik nema pravo na žalbu? Pa čak i u zemljama apartheida to pravo makar formalno postoji. Samo u ovom slučaju izricanja presude po pitanju revizije državljanstava naturaliziranih građana to pravo ne postoji. Zašto? Pa valjda zato što je to sud bez suda. Pravna giljotina koja nema pravne nigdje u svijetu i koju provodi naša vlast, naša komisija, našeg vijeća ministara. Stoga njima i svim onima koji se to tiče odavdje javno poručujem. Ovi koji to činite, razmislite što činite i stidite se u ime svijeta i demokratije koju mislite da predstavljate. Sjećajte se svakodnevno ovih naših suza i ne tirajte nas silom iz naše rodne grude. Ne dirajte naše očeve i ne gazite naša osnovna ljudska prava. Sad pozivam Adana Bašića da nam se obrati. حياتي كربة كنت لي عونا يوجل لي كربتي Braćo i sestre, Bosanci i Hercegovci, ja više pripadam onome drugom svijetu nego ovome, jer kad nemate očiju, ne postoji ni svijet. Ali na ovome svijetu postoje ljudi i ne ljudi. Ja mislim da svi koji ste danas ovdje pripadate ljudima, a mi o ljudima danas i govorimo. Zar nije bilo dovoljno stvaranja sirotinje u ovoj zemlji? Samo u gradu Sarajevu agresor izvršilac genocida na našu domovnu državu ubio je 1600 djeci. Zapamtite ovu cifru. Samo u jednom gradu dušman je ubio 1600 djeci. Danas 10 godina nakon tog strašnog i užasnog rata mi doživljavamo da neko danas pokušava da napravi 500 jetima. U ime čega? U ime koga? Da li u ime nas? Oni kažu da u ime nas to radi.
Ne smijemo im to dozvoliti. Svakog ću pitati, ako su imalo ljudi i slušali ovo danas, koliko vrijedi danas prolivena jedna jedina dječja suza? Sa aspekta čovjeka, borca, nosioca najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan, ja sam odlučio, kada su mi ponudili na našem predsjedništvu da se obratim ovom skupu, da dam podršku u ime onih koji nema. Rekao sam, ja njima najviše pripadam. Realni svijet, stvarni svijet je vaš, moj onaj vječnog vraka. Oni koji rade ovakve stvari doći će u njega, ali nikad iz njega neće izići. A ja ću, ako Bog da, inšala, vidjeti svjetlo dženeta kad bude suđeno. Nemojte dozvoliti nikakve diskriminacije u vaše ime. Ne smije se ni na osnovu rasne, vjerske, nacionalne ili bilo koje druge diskriminacije vršiti ovako nečasno djelo. Niko na ovome svijetu nema pravo da od djece napravi siročadko živog oca. U ime te osnovne ljudskosti ništa drugo neću govoriti, ni na što se drugo neću baviti. Ali samo vas molim da ne dozvolite da 10 godina poslije rata u Bosni i Hercegovini 10 malih Bosanaca i Hercegovaca, 10 dječaka i djevojčica kod živog oca postanu jetimi. To je sramota koja će pasti svi u nas ako se to desi. Toliko od mene. Esselamu alaikum. Poštovani slušalci, ovaj tekst što sam napisala je za one koji tjeraju mog babu. Želim vas pitati napomenuti i reći sljedeće. Moj babo se borio da odbrani našu zemlju, a sad ga tjerate, odvajate od mene i moje porodice. Želim vam napomenuti da je moj babo dobitnik Zlatnog Ljiljana, što znači da su u armiji Bosne i Hercegovine zadovoljni sa mojim babom. I otkud vam pravo da ga tjerate, otimate od nas porodice? Nemate pravo, on ima nas. I pitam vas, zašto ga otimate od mene? Ja imam pravo na babu, kao i sva ostala djeca. I zato ga mi ne damo i nemate pravo da mi ga otimate. Mi još nismo registrovano udruženje, ali smo živi i dok smo živi trudit ćemo se da se čuje naš glas. Ispred udruženja Ansarija obraća vam se Ejme Navad. Assalamu alaikum. Alaikum. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Prvo da se zahvalim svima koji su došli danas ovdje da nama daju podršku za zaštitu naša i svoja prava. Ovdje se radi o kršenju osnovnih ljudskih prava i temeljnih sloboda koje je garantovala Europska konvencija za ljudska prava i koja se primjenjuje u Bosni i Hercegovini i ima prioritet iznad svakog zakona u Bosni i Hercegovini. Mi smo prije otprilike godinu dana, tačnije 9. marta 2006. godine, predali smo zahtjev za registraciju udruženja građana Ensarije da bismo sebe branili, zaštitili svoja prava. Međutim, do dan danas
neće da nama izdaju to rješenje. Po zakonu su dužni u roku 60 dana da odgovore da li je pozitivno, da li je negativno. Ili će registrovat, pa to je pozitivna stvar, ili će te odbiti, pa morati dati obrazloženje zbog čega. Saznali smo nekih informacija da je ministar pravde, odnosno nepravde, je rekao kako će njima dati rješenje o registraciji kad su oni stranci. Ja sam građanin Bosne i Hercegovine. Ja imam pravo po Ustavu da registrujem udruženje i da sebe branim, jer to Ustav meni daje to pravo. Ali oni nama uzurpiraju to pravo, kao što su uzurpirali prava svih vas, uzurpirali pravo Fate Orlović, oduzeli joj zemlje, a visoki predstavnik nije se posegao sa svojim bosanskim ovlaštenjima da njoj vrati zemlju, nego se posegao za ovlaštenjima da produži mandat, da produži mandat komisije koja vrši diskriminaciju i koja nas hoće da istjera iz Bosne i Hercegovine bez prava. Bratu Fadilu, koji 20 godina u Zenici živi, ovdje je studirao, ovdje se oženio, ima 6 djece i ovdje radi, zarađuje ovdje hleb od 80. godine tu. Prvo su njemu oduzeli državljanstvo. On je pokrenuo upravni spor kod suda Bosne i Hercegovine. I sud je uvažio njegovu tužbu. Zamislite, draga braćo, sud kaže da komisija nema pravo da njemu oduzme na ovaj način mandat komisije po zakonu državljanstva Bosne i Hercegovine. Po članu 41 ima pravo da razmatra status naturalizirane osobe u momentu sticanja državljanstva. Ako je ispunio sve zakonske osnove, onda nemaju pravo da njemu oduzmu. Zamislite, draga braćo, oni nezakonito rade, a visoki predstavnik njima produži mandat da bi nama svima oduzeli državljanstvo na nezakonit način. Oni krše zakon, oni krše ljudska prava. Oni nama ne daju svoja prava. Oni hoće da naša djeca budu jetimi. Ja imam pravo da živim sa svojim djecom, kao što oni imaju pravo da žive sa mnom. Mi nismo teroristi. Oni nas optužuju za terorizam. Da smo nepodobni ljudi, oni se nas boje. Jest, imaju pravo da se boju oni koji krše ljudska prava i koji hoće da uništi bošnjački narod. I bo su muslimane ovdje na ovim prostorima. Mi kad smo došli smo da branimo muslimane, da branimo bošnjački narod. I imaju pravo da se nas boje, jer smo mi branili ovaj narod. Ali nismo... Ali nismo došli da činimo zlo ovom narodu, sigurno. Mi smo došli samo da dobro činimo. I činimo dan danas i učinimo ga sutra. Budu li nas protjerali, opet ćemo se boriti, pa ćemo se vratiti ovdje. I opet ćemo pomoći ovom narodu. Prodali su alžirsku grupu za sitne pare, za sitni interes, pa su izgubili vlast. I ovi će isto, ako budu tako radili, izgubit će vlast. Sigurno će izgubiti vlast i neće biti više na vlastima. Ja njima poručujem, bojite se dana kad ćete se vratiti gospodaru, pa će vas pitati za našu djecu, za suze naše djece. Šta ste učinili tim ljudima? Kojem pravu vi nama oduzmete ono što ste vi krojili po vašem zakonu da ja to mogu imati? Pa nisam ja dobio ovo državljanstvo mimo zakona. Ja sam dobio na legalan način. Sve što su tražili od mene, ja sam ispunio. Ja sam to njima dostavio na jedan dostojanstven način. I sada, na jedan mučki način, hoće da mi to oduzmu. Ja to njima ne dam. I ne dam, i ne dam. Mi
ćemo ići do kraja, inšallah. I tužit ćemo ovu državu ako budu tako nastavili. U Strasburu. Ako ne bude rezultata, ima dan kad će svi odgovarati kod gospodara. Kad će svi odgovarati kod gospodara. I mi ćemo se tada, inšallah, njima smijati. Kad budu na drugoj strani, ne budu da sama na našoj strani. Sad je aktuelno na federalnoj televiziji i na drugim televizijama. Pitanje vehabija. Slikaju nas sa bradama i kažu, evo vehabije, mi nismo vehabije. Reis je rekao, u Bosni ne postoji vehabije i to ne postoji. Mi se borimo protiv onih koji hoće da razjediniju ovaj narod. Ja pozivam sve muslimane, sve bošnjake, da se ujedine, da budu jedno tijelo, jedno srce, jer su muslimani braća. Muslimani su braća i moramo takvi biti. Nema razlike među nama. Nema razlike među muslimanima osim u bogobojaznosti. Koliko smo pokorni Allahu dželešanuhu, toliko imamo vrijednosti kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato pozivam islamsku zajednicu, pozivam sve imame, sve muslimane u Bosni i Hercegovini, da se mi vratimo razumu, da ne dozvolimo našim neprijateljima da nas razvoje, da svi usmutnju među nama, da svi usmutnju među nama. Zamislite, draga braćo, Fate Orlović ne zaslužuje ni pola sata u toku mjesec dana na televiziji, a jedan banalni slučaj u Sarajevu svaki dan i svake sedmice ima po dvije, po tri emisije o tome. Kome to služi? Ko to potencira? Ko to želi da napravi smutnju među bošnjačkom narodom? Nemojmo to dozvoliti, draga braćo. Nemojte dozvoliti, hajmo da se vratimo do 92. godine, kad smo bili jedno srce, jedno tijelo. Hajmo da se vratimo da budemo pravi muslimani. Nemojmo dozvoliti da neko nama svije smutnju i ne dao Allah da padne koja bošnjačka muslimanska glava zbog gluposti pojedini. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ujedini naša srca. Opet ponavljam, mi nismo teroristi. Muslimani nisu teroristi sigurno. Terorista onaj koji javno kaže, ja mrzim islam, mrzim džamiju. I zoljom napada na džamiju u Ramazanu, a dobije godinu i po dana zatvora. Dobije godinu i po dana zatvora. A neke to musliman učinio, a musliman to neće učiniti. Da ne dao Allah da je napao neko na neku crkvu. Pa dobio bi 50 godina zatvora. I on bi bio terorista, a ovaj nije terorista. Gdje je pravda? Ovdje nema nigdje pravde, narode. Draga braćo, bacimo iza sebe, bacimo iza leđa sve prepirke, da se vratimo Kur'anu u sinu, da budemo muslimani kako treba. Da se vratimo u džamije. Neko uporno želi da napravi smutnju ovdje. Nemojmo to dozvoliti, draga braćo. Mi smo prve žrtve. Oni nas žrtvuju prvi sada. Oni hoće da nas oduzmu državljanstvo, da nas protjeraju odavde. Kad završe sa nama, vi ste sljedeći sigurno. 92. godine u Bjelini nisu pitali čovjeka ideš li u džamiju ili ne ideš u džamiju. Imaš li bradu ili nemaš bradu. Jesi li vehabija ili hanefija ili sufija ili ono ili ono. Nisu ga pitali ko si, šta si, nego skinili hlače i gače, gledali ako su neće, pa su ga ubili zbog toga što misle da je musliman. Ne smijemo to više dozvoliti, draga braćo. Budimo jedno tijelo, budimo jedno srce da se Allah nama smiluje. Jer ako budemo razjedinjeni, Allah će razdijeliti naša srca. Nemamo to sebi dozvoliti. Nemamo to sebi dozvoliti. Nažalost, neki koji ne nose muslimanska imena i koji se računaju i broje se kao da su od našeg bošnjačkog korpusa, koji mašallah se brinu za interes bošnjaka i muslimana, boje se vehabija, neki su napisali neke knjige, samo zlo o nama pišu.
Nijedno dobro djelo mi nismo učinili u Bosni i Hercegovini. Mi smo samo zlo učinili za njih. Teško njima što su to pisali. Teško njima što su to pisali. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže da će to njima biti vrlo teško na sudnjem danu. Njihov primjer ko primjer Židova, kad su izmijenili Allahove knjige, i Allah subhanahu wa ta'ala kaže za njih, وَوَيْلُ الَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَّهُم مِّمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَّهُم مِّمَّا يَكْسِبُونَ. Teško onima koji upišu knjige svojim rukama da bi nešto zaradili dunjalučko. Teško njima za ono što su pisali i teško njima na ovaj način što zarađuju. Biće njima sigurno teško na sudnjem danu. Oni sebe znaju, neće ni prozivat. Nema potrebe. Ali draga braćo, ja vas uvjeravam, ovi ljudi koji su došli sa strane, oni su došli sa čistim namjerama, sa čistim nijetima, nemojte nasjedati na priče neprijatelja koji kažu da smo došli preko hrvatskih oficira, da smo dobili hrvatskih pasoša, kamo sreće da imam sada hrvatski pasoš, ne bi sad imao ovih problema. Veliki broj ljudi koji je pokušao proći u Bosnu i Hercegovini zaustavljen na putu. Iz Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu. I on je završio u nekim zatvorima, neki su ubijeni. Nekima se gubi svaki trak pa se za njih ništa ne zna. I onda neki generali optužio, kaže da smo mi dobili hrvatske pasuše, došli u Bosnu i Hercegovinu. Lažu vallahi, lažu vallahi. Ovi koji su vas našli svak na svoj način. Mi smo špijuni, nismo mi agenti. Mi smo došli da pomognemo ovom narodu. Mi smo došli da pomognemo ovom narodu. I hvala Allahu, učinili smo koliko smo mogli. Sad je red na vas. Vi sebe branite, vi sebe čuvajte. Ako bude potrebno, mi ćemo opet to učiniti, inša Allah. Stoga, draga braćo, ljudi koji su bili s nama u rovu, ljudi koji su se borili sa nama i koji osjećaju naš problem i vide tu nepravdu, zato su organizovali ovaj skup, da Allah njih nagradi džennetom. Ja se nadam da će se probuditi naša nacionalna svijest, bošnjačka svijest, da budemo mi bošnjaci muslimani kako treba. Da budemo bošnjaci, da budemo muslimani kako treba, inša Allah. Evo ja sa ovog mjesta upozoravam ove sve televizije. Nemojte sutra prenijeti mi ovaj vehabijski skup. Ovo nije vehabijski skup. Ovo je skup podrške onoj djeci koji će ostati bez roditelja. Vodite računa, budite ljudi, budite profesionalni. Nemojte lagat, nemojte lagat, nemojte lagat. Ovo je skup podrške radi ove djece, radi njihovih suza. Bude li išta se nama desilo u buduće, Boga mi, njihova suza će vas tići. Prokletstvo će vas tići. Vodite računa o tome. Opet se zahvalim svima vama. Da Allah vas nagradi džennetom. Da Allah ujedini naša srca. Da ujedini naša riječ. Da budemo jedno tijelo, jedno srce, jedna riječ. I pozivam brata Šerifa Patkovića da ga Allah nagradi, da se obrati skupu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Oficijalno u ime Saveza dobitnika najvećih ratnih priznanja Zeničko-Dobojskog kantona, kao institucije koja sa građanima Bosne i Hercegovine, koja sa našom braćom suosjeća problem pred koji su postavljeni. U ime svih bosanskih šehida, onih koji dođeše iz Alžira, Maroka ili neko u druge tačke svijeta, iz Zenice, Orahovice, Šerića, Bugojna ili bilo kojeg druge tačke Viteza ili Travnika, u ime ove slobodne Bosne i Hercegovine, koja sad hoće da se odrekne temelja svoga pa da se izmakne. Nisu oni njima dali državljanstvo, mi smo! Nisu oni s njima ratovali, s nama su!
Oni su ratovali za napaćeni bošnjački narod nad kojim je izvršen genocid i zato su dobili državljanstvo, nisu ga tražili. Zlatni Ljiljani, sve armije, ustanite i recite istinu, to je istina. Recite istinu. Svjedočili smo u ratu. Moramo svjedočiti u miru. Moramo svjedočiti istinom. Istina, ja ću reći s ovog mjesta kao komandant. Volio sam jedan odred El Mujahid više nego tri druga bataljona. Sini, zašto? Pa zašto? Zato što bi zadatak bio izvršen. Zato što niko ne može reći da su kršili međunarodne običaje i prava ratovanja. Ubili su neprijatelja. Neprijatelja Allaha Đelešanuhu. Neprijatelja istine. Neprijatelja deteta. Neprijatelja svih konvencija u koje se oni i drugi kunu. Nećete mi šehida, Talhe, nećete, on svoj život dade za ljudske vrijednosti, ono što vi Bosni ostavljate. Patnja, poćete nas u Europu, a mi sve gladni i sve više nepravde. Kad i otjerate, sve će fabrike raditi, jel ne? Nema mi te korupcije, sve će nam biti hajirli. A s kim ćete nas ostaviti da živimo? Gdje vam je Karadžić? Gdje su pare da njeg hapsite? A nije da isporučujete ljude koji ništa drugo nikom nisu skrivili, osim što se vama ne sviđaju. Ne sviđa vam se istina. Hoćete Mladića? Bio on vojnik, zvali ga sedmi tenk, pa se krije u rupi. Iziđi, Srbine, nemoj u svojim sakrivenim jazbinama i dalje vršiti genocid. Ne znam koliko vijeća ministara možete poslati, ali istina je jedna. Oni sad, sam drugim sredstvima, hoće da nas zadave. To je istina. A ovo je samo početna stanica. Ovo je stanica u Bosni u kojoj se sve lažno piše. U Bosni bila tri naroda koji su se svadili. Pa jel te? U Bosni bio jedan mali narod koji klanjao Allahu Đelešanuhu. I oni hoće da ga zateru. Nećete! Allahu Akbar! Allahu Ja znam da danas ovo nije ni politički mudro, ni materijalno profitabilno. Ali šta vrijedi? 350 saboraca koji ostadoše na linijama duže za ovo. Duži me bezbroj prolivenih kapi krvi po bosanskim brdima. Duži nas sve, ali mi smo to srcem osjetili. Ja pozivam vas da snagom vjere u Allaha Đelešanuhu, oslonca na njega, pokažemo svojim radom i dostojanstvom da zaslužujemo da živimo u Bosni i Hercegovini i bolje i više. Doći ćemo i u Sarajevo ako nastave da oduzimaju državljanstva. Skupit će nas ako Bog da još. Nećemo dozvoliti nikakvom vijeću ministara koje odlučuje u nečije drugo ime da čini zulu. Ovo je samo zulu. 500
djece bosanske na hiljade imamo jetima. Vidite kome su ostavljeni, treba još 500 novih. Pa šta im je? Normalno da nemaju srca. Nisu ga imali ni 92. kad su onom mačetom klali bosansku djecu. Sad ne koriste mačetu, sad su uzeli papir. Dijete plaće za babom. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Šta njih briga i za Ruse, i za Rumune, i Kineze? Srbi u Bosni imaju srpsko državljanstvo Srbije. Ovo i ne vole. Oni će na našoj utakmici navijat za Srbiju i Crnu Goru. I za Srbiju, i za Srbiju. I opet će reći, mi smo za suživot. Jesmo, ali pravedan. Nismo mi za to da se tiranija stere. Oni će njima ostaviti državljanstvo. I ostavit će im Srpsku akademiju nauka koja kaže, ugruntite još bošnjačke, muslimanske zemlje da napravimo po njoj crkve. To je politika. To je njihova politika. To je njihova politika stotinama godina. Koda se promijenila? Nije, sad su promijenili odjela i kravate. Nije SDS, jes SNSD. Pa šta? Isto, a četnik, jedan, a četnik, drugi. Isto će klat i ubijat. Čekaju neki presudu. Onu sutrašnju. Rad se završio davno. Evo, prođe podosta godina. Šta će kad sutra dođe presuda? Napravit će još Telekom jedan koji će prodat Srbiji, koji će prodat Rusima. Vjerovatno im je to cilj i strategija. A nama će baciti malo kocke da se zabavimo o problemu 20 ili 30 ljudi gdje se ne razumijemo. Nemojte to dozvoliti. Ja vas pozivam u ime Saveza dobitnika najvećih ratnih priznanja da nam se pridružite, da pomognete nama zajednički, da institucionalno obezbijedimo, da braća ostanu s nama, da osiguramo da u Bosni i Hercegovini vrijede ljudska prava i slobode, da se u Bosni i Hercegovini primjeni konvencija o pravu djeteta, da ima dijete pravo na život sa babom. I tek tada mi smo onda u Europi. A ovako što ti Europu drži tamo negdje ko mrkvu, a do te mrkve te tjera udarajući po glavi da zaboraviš ko si, šta si, šta to bi nad tobom. Ne smijemo to dozvoliti. Tako vam Allaha. Neka vas Allah Đelešanhu nagradi što ste se odezvali ovom našem pozivu. S ovim završavamo naš put. Odergija mojom srca, jedna riječ imam kuca, la ilaha illallah, jedna riječ imam kuca, la ilaha illallah. Što je više govorim, što je više
jedan Allah jedan je, jedan Allah jedan je, nema veće istine, la ilaha illallah, nema veće istine, la ilaha illallah. Ašike imen govori, ašike imen govori, dok u njej